U Narodnom pozorištu Tuzla izuzetno su zadovoljni ovogodišnjom pozorišnom revijom. Sala je do sada bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Nadaju se da će tako biti i na premijeri dječje predstave koju su radili u saradnji sa Teatrom Art. Mi u Narodnom pozorištu Tuzla izuzetno smo sretni i počastovani, evo što već drugu godinu za redom u sklopu revije Tuzlanski pozorišni dani imamo i dvije naše premijere. Dakle, nakon predstave Djelidba koja je namijenjena odrasloj publici, s ponosom najavljujemo premijeru predstave Kao mačak u čizmama namijenjenu djeci. Predstava Kao mačak u čizmama rađena je po motivima bajke Charlesa Perraulta i prilagođena je modernom vremenu. Izbjegnuti su stereotipi kako bi trebala da izgleda princeza ili dadilja. Glavni lik je mačak kojeg igra mlada Jasmina Ibrahimović. Bilo je interesantno, zanimljivo raditi. Kao što sam kazala, do sad nisam imala priliku da radim ovakve uloge, jer zadnje što sam igrala je bila Ofelija, tako da kad povučem razliku između Ofelije i mačka, totalno dvije različite stvari. Tako da hvala mi i što mi pruži priliku da igram ovu ulogu. A što se tiče dječje predstave, pa nekako to je najteže rad, zato što su djeca iskrena. I onda uvijek znamo da je to iskrena reakcija, bilo dobro ili loše. Tako da, meni je ovo prva dječja predstava, tako da vidjet ćemo kako će to izgledati. Predstava je muzikalna, iako je suditi prema reakcijama glumaca, kompozitori Denis Hadžić i Azur Jahić nadaju se da će se dopasti i djeci. Kostimografiju je radila Vesna Teodosić, koja je koristila fundus Narodnog pozorišta Tuzla, unijevši dio modernog kako bi se kostimi dopali djeci. Premijera predstave Kao mačak u čizmama, koju je vrijedna ekipa Narodnog pozorišta Tuzla radila 3 mjeseca, zakazana je u petak 18. novembra u Narodnom pozorištu Tuzla. U premijeri predstave bit će promovisana i knjiga Mali glumci, autora Vahida Klopića i Mide Kušljugića.